Dobro vam večer, poštovani gledaoci. U vijestima dana objavljujemo. Nakon provedene procedure javnog konkursa izabrano je idejno rješenje zatvorenog olimpijskog bazena u Zenici na osnovu kojeg će biti urađen glavni projekat, potvrđeno je danas iz gradske uprave. U područnoj školi osnovne škole Musa Ćazim Ćatić u Zenici danas popodne je održano 26. kantonalno takmičenje osnovaca iz informatike. Organizator je Pedagoški zavod Zeničko-Dobojskog kantona, pokrovitelj Resorno kantonalno ministarstvo u Zenici. 4 kola prije kraja lige, nogometaši Čelika osigurali titulu prvaka. Nakon provedene procedure javnog konkursa izabrano je idejno rješenje zatvorenog olimpijskog bazena u Zenici na osnovu kojeg će biti urađen glavni projekat. Potvrđeno je danas iz gradske uprave. Slijedi i izbor izvođača radova koji će se realizovati u dvije faze. Gradska uprava Zenica na čelu sa gradonačelnikom Fuadom Kasumovićem u proteklom periodu održala je niz sastanaka i preduzela sve neophodne aktivnosti na izgradnji zatvorenog olimpijskog bazena u Zenici. Lokacija na kojoj je predviđena izgradnja objekta zatvorenog bazena je u okviru postojećeg kompleksa otvorenih bazena. Nakon provedene procedure javnog konkursa izabrano je idejno rješenje zatvorenog bazena. Gradska uprava je trenutno u fazi dogovaranja izrade glavnog projekta i čim glavni projekat bude urađen u fazi da možemo pokrenuti proceduru izbora radova za izbor firme koja će izvoditi radova na izgradnju bazena. Podsjećamo, na sjednici predstavničkog doma Parlamenta Federacije BiH usvojen je amandman koji se odnosi na izgradnju zatvorenog bazena u Zenici, a kojim će se osigurati sredstva u iznosu od 4 miliona maraka. S federalnom je obezbeđeno 4 milijuna, u gradskom budžetu je obezbeđeno neki 1.250.000 za tu namjenu. Mi ćemo, takav je plan, razlišujemo izgradnju objekta u dvije faze. U prvoj fazi ćemo pokrenuti slučaj građevinskih radova, grubih građevinskih radova, da bi objekat zatvorili i da bi imali, da pokušamo obezbediti sredstvo da tu prvu fazu, odmah nakon toga bi raspisali drugu fazu koja podrazumijeva unutrašnje radove, instalacije, zanatske radove. U drugoj fazi planirana je rekonstrukcija postojećih otvorenih bazena u Aqua Park, čime će ovaj kompleks dobiti svoju punu funkciju, primjerenu potrebama građana Zenice. Ukupna vrijednost investicije procjenjuje se na oko 20 miliona maraka. Za Zenica Info, Šerif Babić. Unija osoba i organizacije osoba sa invaliditetom Federacije Bosne i Hercegovine početkom sedmice su organizovali proteste na platou ispred vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Prezentujući svoje zahtjeve, ukazali su na težak i sve češće diskriminirajući položaj prema ovoj populaciji u društvu, kojeg vrlo često nije pošteđena ni Zeničanka Samira Đidić. Zeničanka Samira Đidić od rođenja je suođena sa teškim oboljenjem tumora na kičmi, zbog čega je nakon operativnog zahvata ostala vezana za invalidska kolica tokom svog cijelog života. Ali to ovu vedru, svestranu i društveno angažovanu djevojku nije sputalo da bude primjer i inspiracija svojom vedrinom i aktivnošću svim ljudima u njenom okruženju. Uvijek se sa radošću u stvari sjećam i svog djetinjstva i svog tog dijela života, zato što smatram lično da kada osoba sa invaliditetom postane od rođenja, to jest od tih nekih najranijih godina, mislim da se nauči vremenom nositi sa svim tim i u stvari ne pronalazi i ne prihvata to, nego je već prihvatila po defaultu. Uvijek je, kaže, bila prihvaćena u društvu i nije osjećala da je drugačija, niti je doživjela neki vid diskriminacije. Ali tu su drugi problemi sa kojima se osobe sa invaliditetom suočavaju u našoj državi. Prije svega sa arhitektonskim barijerama. Što je osoba više aktivnija, više primjećuje te sve nedostatke. Jer moje zapošljavanje i moj posao zahtijeva da pristupim raznim ustanovama, raznim institucijama i sl. I zbog toga sam više upoznata sa tim gdje zapravo pristup sam fali. Pohvalno je to da je Zenica jedan od uređenijih gradova kada je u pitanju arhitektonski segment. Ali nesavjesni građani i nedostatak empatije među ljudima najveći su problem.
Bez obzira na to, Samira je nepopravljiv optimista i poručuje. Svako od nas samim rođenjem ima to svoje mjesto u društvu, samo je bit u tome kako ćemo iskoristiti to mjesto. Da li ćemo iskoristiti to mjesto u društvu da se samo sažaljevamo i kukamo i plaćemo nad svojom sudbinom ili ćemo iskoristiti najbolje od života. Ja sam izabrala tu drugu opciju. Uprkos velikom optimizmu i borbi za život, ova populacija je suočena i zapostavljena s aspekta zakonskih okvira i na uređenosti u sistemu, što ih je i nagnalo da svoja prava traže na nedavno održanim protestima ispred vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Zahtjevi su jasni, traže osnivanje ureda pravobranioca za osobe i djecu sa invaliditetom, isplati jednokratne pomoći kao i izmjenu zakona koji su loši, zakon roditelj-njegovatelj koji ima ogromne probleme u primjeni i koji je neusaglašen sa nekim drugim zakonima. Nama je prioritet ovih 5 zahtjeva, mada ih ima još, osobe sa invaliditetom se suočavaju još uvijek sa arhitektonskim barijerama, nedovoljnim zapaženim odnosom u društvu, rehabilitaciji, da, a zatim obrazovanju i svemu onome što nas tišti već godinama i sto godinama ukazujemo na naše probleme. Adnan ističe da su predstavnici osoba sa invaliditetom do sada malo postigli. Ipak, budi nadu i blagi optimizam, kaže sastanak sa resornim ministrom i premijerom vlade Federacije BiH Nerminom Nikšićem, nakon protesta gdje su im obećani partnerski odnosi. Za Zenica Info, Mirnesa Hurem. U područnoj školi osnovne škole Musa Ćazim Ćatić u Zenici danas popodne je održano 26. kantonalno takmičenje osnovaca iz informatike. Organizator je Pedagoški zavod Zeničko-Dobojskog kantona, a pokrovitelj Resorno kantonalno ministarstvo u Zenici. Na ovom kantonalnom takmičenju iz informatike učestvuju 32 učenika, koji su bili najbolji u svojim osnovnim školama na prethodno obavljenim školskim takmičenjima na prostoru Zeničko-Dobojskog kantona, a 3 učenika koja se pokažu najuspješnijima idu dalje na državno takmičenje, kaže Aida Salkić, direktorica Pedagoškog zavoda Zeničko-Dobojskog kantona, ističući cilj i značaj ovakvih takmičenja. Osnovni cilj takmičenja, svih takmičenja koje organizuje Pedagoški zavod Zeničko-Dobojskog kantona, inače takmičenja koje podržavamo, je da se razvija izvrsnost, da učenici koji u toku školske godine rade na dodatnim sekcijama, proširuju svoja znanja, veštine, navike, upoznaju druge učenike iz Zeničko-Dobojskog kantona i mogu i uporediti svoj nivo znanja sa drugim učenicima u kantonu. Većina ovih učenika se osnovnih škola opredeljuje za dalji nastavak školovanja gdje ima malo veći broj nastavnog fonda časova informatike i za te škole se opredjeljuju najčešće poslije završenog 9. razreda. Izražavajući zadovoljstvo da je upravo njihova područna škola odabrana za domaćina ovog takmičenja, direktor osnovne škole Musa Ćazim Ćatić pred sam početak ovog takmičenja rekao nam je. Gore na spratu smo pripremili 2 kabineta po 16 računara, ukupno imamo 32 takmičara, to je 22 škole i sve je spremno za to takmičenje da može krenuti u najboljem redu. 3 osnovca koja budu najuspješnija na ovom takmičenju iz informatike predstavljaće Zeničko-Dobojski kanton na državnom takmičenju. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Slijedi blok ostalih aktuelnosti. Na području Zeničko-Dobojskog kantona prošle godine je ukupno rođeno 2884 djece, od čega je 13 bilo mrtvo rođeno, potvrdila je FENI, rukovodilac Odjela za promociju zdravlja Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica, Elma Kudozović. Kako ističe Kudozović, zabrinjavajući je podatak o broju novorođene djece koji je prošle godine prvi put pao ispod 3000. Stopa mrtvo rođene djece unazad nekoliko godina je smanjena.
Mortalitet je viši nego prethodne godine i u nekoliko zadnjih godina ima uzlaznu putanju. Povećanju stope mortaliteta, kako je pojasnila, doprinijela i pandemija COVID-19. Najnepovoljnija stopa prirodnog priraštaja je u općinama Vareš, Breza i Olovo, a negativnu stopu ima kanton u cjelini. Natalitet je najpovoljniji u Tešnju, Doboj, Jugu i Kaknju. Ukupan broj stanovnika na području kantona 1991. godine iznosio je 475.431, a 1998. godine 428.870 stanovnika. Od tada je ukupan broj stanovnika praktično u stalnom padu, a najveći pad u zadnjih desetak godina bio je 2016. godine, kada je evidentirano 361.031 stanovnik. U toku 2022. godine evidentirano je 352.114 stanovnika. Izvođač radova Almi Transport DOO Zenica obavještava javnost i sve učesnike u saobraćaju da će zbog izvođenja radova na sanaciji regionalne ceste Čajdraš-Lokvine od raskrsnice Čajdraš do priključka za Grm odvijanje saobraćaja izvodit će se neizmjenično jednom saobraćajnom trakom u periodu izvođenja radova od 11. maja do 10. jula. Izmjena saobraćaja će biti adekvatno obilježena odgovarajućom saobraćajnom signalizacijom. Mole se mještani za razumijevanje i apelujemo na učesnike u saobraćaju da maksimalno poštuju privremenu gradilišnu signalizaciju. Prvog dana narednog vikenda u Zenici je planiran bajkerski parti motokluba Gremium koji će okupiti veliki broj bajkera iz Europe iz područja Balkana. Riječ je o redovnom okupljanju motociklista u organizaciji motokluba čije je sjedište za Bosnu i Hercegovinu u Zenici kao jednom od članova najvećeg njemačkog motokluba koji egzistira već pola stoljeća. Tačnije, MC Gremium osnovan je prije 51 godinu u Mannheimu, a bosansko-hercegovačka filijala je u Zenici formirana prije 20 godina. Ali je rasprostran u cijelom svijetu, World Gremium. A u Zenici mi imamo, kao što svi znamo, par klubova s kojima smo mi u prijateljskim i dobrim odnosima koji će svakako biti ovdje. Tica, Kondor, MK, Zenica, Blues. Upravo su kolege iz Zenica Bluza za parti koji spremaju za subotu 13. maja pripremili iznenađenje u toplim obrocima za sve učesnike i posjetitelje, a sami članovi Gremium motokluba Zenica obećavaju odličnu zabavu. Uživo muzika sa kamiona prvi puta pod znake navoda, onda će biti još neki program, a najviše druženje, zabava sa svih strana će biti motorista, ljubitelja, bajka scene. BH Gremium motoklub ima podružnice u gradovima Bosne i Hercegovine, a ponosni su što među članovima imaju i jednog Nijemca sa raspotočkom adresom. U subotu je naš parti, bit će dobra zabava uz muziku uživo, taksi benda i hranu i piće. Dobrodošli. Druženje na platou gdje je bila zgrada Doma štampe u ulici Kučukovići počinje okupljanjem bajkera u subotu u podne. A već predveče će sve učesnike i građane i građanke Zenice koji su također pozvani svirati taksi band. Za Zenica Info, Alma Huskić. U Gradskoj biblioteci Zenica promovisana je zbirka priča takozvane nove osjećajnosti Mehanika ljubavi autora Arasa Borića. Ova zbirka je literarno osvježenje na bosansko-hercegovačkoj književnoj sceni koja se polako odmiče od ustaljene ratne tematike te pitanja o nacionalnom identitetu. Izazovno je biti inovativan u svijetu književnosti, a Arasu Boriću je to pošlo za rukom gdje je ta njegova inovativnost predočena u zbirku priča Mehanika ljubavi. Ova zbirka predstavlja autentičnost u bosansko-hercegovačkoj književnosti. Čovjek pokušava da govori autentičnim jezikom, ako ćete biti autentični, najbolje je da pronađete vlastiti glas. Koliko je sad taj glas ispravan, tačan, precizan, ja to ne mogu da sudim, ali u traženju vlastitog glasa ja sam se odmaknuo od nekakve recentne naše književnosti, tako da knjiga koja govori o usamljenosti možda i sama na neki način
usamljena. Motivi bučnog grada, mučnih stanova, golih ruku stvaraju atmosferu koja čitatelju nagovještava sudbinu likova i njihovih odnosa. Mehanika ljubavi ima elemente postmodernističke poetike i nove osjećajnosti, a njena originalnost ogleda se u njenom čitanju, gdje je čitatelj može čitati kao poeziju, a doživjeti je kao sjećanje. Ono što je meni kao čitateljici i recenzentici, a evo i promotorici ove knjige bilo najvažnije, to jeste originalnost. Dakle, kad nekad otvorimo neke knjige, one nas često znaju podsjetiti na neke druge knjige koje smo čitali. Međutim, ova knjiga čini se da su sve te priče, dakle radi se o zbirci priča, neelektrizirane. I mi dok ih čitamo, osjećamo, dakle, kako nam mozak radi, a srce lupa. I upravo tako čitatelj treba da se osjeća dok čita knjige. Tako da se ova knjiga bavi prije svega samoćama ljudi i traganju čovjeka za samim sobom. To, ponovo kažem, možda izgleda pretenciozno, ali to je pokušaj da se bude svjedokom ovog vremena u kojem mi danas živimo. Djelo je promovisano u okviru 26. međunarodne kulturne manifestacije Zeničko proljeće, a izdavač je Gradska biblioteka Zenica. Zbog svoje autentičnosti, ovo djelo će naći put do čitalaca širom Bosne i Hercegovine. Za Zenica Info, Ajla Sokolović. Četiri kola prije kraja druge lige Federacije Bosne i Hercegovine grupa Centar nogometaši Čelka obezbijedili su titulu prvaka. U okviru 26. kola Čelk je kao gost slavio protiv Mošćanice sa 6-0. Strelci za Čelk bili su Durmiš u 20., Karalić u 28., Šijerkić je pogađao dva puta i to u 41. i 49. minuti, Žuna u 54. iz penala i Bašić u 90. minuti utakmice. Zenički ligaš na ovom gostovanju nastupio bez nekoliko standardnih igrača, tako da su priliku za nastup dobili igrači sa manjom minutažom. Nakon jučerašnje pobjede Čelik je prvi na tabeli sa 69 bodova, drugoplasirana Kolna ima 13 bodova manje, odnosno 56, dok je na trećem mjestu Bosna iz Visokog sa 55 poena. U posljednja četiri kola Čelik će dočekati Krivaju u subotu na Bilnom polju, zatim slijede dva gostovanja ekipama Azota i Koline, te će u posljednjem kolu na Bilnom polju ugosti ekipu Unisa. Nakon završetka ligaškog dijela u drugoj ligi slijedi doigravanje za ulazak u prvu ligu Federacije Bosne i Hercegovine. Mečevima protiv Viteza, Kreke i Doboj Istoka stonoteniseri Zeničke mladosti okončali su ligaški dio takmičenja u premijer ligi Bosne i Hercegovine. U završnici su ostvarili dvije pobjede i jedan poraz. Nakon odigrana 22 kola mjesto u play-offu za prvaka, Bosne i Hercegovine su obezbijedile prve četiri ekipe. Prvo plasirana Banja Luka, drugi Mostar, treća Mladost i četvrti Vitez. U polufinalnom meču sastaju se Banja Luka CM Vitez te Mostar Mladost Zenica. Polufinalni mečevi se igraju na dvije dobijene partije u slučaju Majstorice. Prednost domaćeg terena imaju ekipe koje su ostvarile bolji plasman u regularnom dijelu sezone. Mi smo eto u ovoj sezoni zauzeli treće mjesto u regularnom dijelu i samim tim igramo protiv drugoplasiranog, dakle protiv našeg nekako vječnog rivala Mostara u polufinalu play-offa Bosne i Hercegovine. Prošle sezone smo završili regularni dio na prvom mjestu, dakle malo nepogodnija pozicija, međutim to u samom play-offu ništa puno ne znači, igra se na dvije dobijene partije. Mi je već 21. igramo prvu domaću ovdje u Zenici, nakon toga idemo gostovanje u Mostaru i eventualno ako dođe do trećeg meča, igra se u Mostaru, s obzirom da oni imaju bolju poziciju u regularnom dijelu. Stonoteniseri Zeničke mladosti u završnici imaju teži posao od ostalih ekipa jer brane titulu prvaka BiH. Branimo titulu, branili smo titulu i u kupu, izgubili smo u finalu, hajmo reći malo nesretno, uz neku dozu sportske sreće, ekipa iz Mostara nas je pobjedila. Nadamo se da ćemo u play-offu uspjeti vratiti to što smo izgubili u kupu i da ćemo i ove godine doći makar do finala. U finalu je sve moguće. Moram naglasiti da je ove sezone sve ekipe su se jako pojačale, prije svega Banja Luka koja ima omjer od 22 pobjede u regularnom dijelu, dakle završili su bez poraza. Prvi meč polufinala play-offa za prvaka BiH u stonom tenisu Mladost igra na domaćem parketu 21. maja, a protivnik je ekipa Mostara. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Poštovani gledalci, gledali ste centralni Zenica Info. Sve aktualnosti potražite i na našem web portalu zenicainfo.ba.
Hvala za pažnju, želimo vam ugodan ostatak večeri.